الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي ادعو الى ovo je put moj, ja pozivam ka Allahu, imajući jasno dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ako vam neko dođe, a vi ste se okupili oko jednog čovjeka, slušate jednog čovjeka, i želi vas odvratiti od toga, želi razbiti vaš džemat, ubijte ga, bez obzira ko on bio. Ja Rabbel Mustafa, belligh maqam. Wa'tasimu bihablillahi jami'a. I čvrsto se Allahova užeta držite. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. I nemojte se dijeliti, podvajati, cijepati. Ko iziđe iz okvira muslimanskog džemata i umre u takvom stanju, njegova smrt je džahilijetska. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem o tome govori i kaže: makar ti uzeo imetak taj koji te vodi i makar te udario, obavezno ti je da mu se pokoravaš i da ostaneš u njegovoj zajednici i pod njegovim ingerencijama. Muhammadun basharun wa laysa kalban. Čak dakle kada se radi o nepravednom vladaru koji predvodi muslimane, ako predvodi muslimane, a predvodi ih, obaveze je namaz klanjati za njim i nije dozvoljeno odvajati se i cijepati i praviti posebne džemate. Ashabi radijallahu anhum su sproveli taj princip. Klanjali su za nepravednim vladarima i za velikim griješnicima, kao što je bio Hadžadž ibn Jusuf. Hadžadž ibn Jusuf je Sekafi koji je ubio veliki broj učenjaka od generacije Tabiina. I pored toga za njim su obavljali namaz. Najpoznatiji ashabi kao što je Abdullah ibn Umar radijallahu anhu. Pa
Poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučuje i kaže: "Unsur ahake zalimen au mazlumen." Pomozi svoga brata i kad čini nasilje, kada mu se čini nasilje, kada mu se čini nepravda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال الله عز وجل في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون زهول بريبدا أزبيشنم الله جل شانه Neka je mir i spas na posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Naš gospodar je objavio u svojoj časnoj knjizi: "O vjernici, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite nikako drugačije nego kao pravi muslimani." Tema našeg večerašnjeg izlaganja je jedinstvo safa ili zajedništvo i pored razilaženja u mišljenju. Možemo kazati da je ovaj veliki princip koji je posebno promovisan u islamu u ovim danima itekako ugrožen i napadnut. Na ovaj princip atakuju sa raznih strana. Na njega atakuju nevjernici, munafici, licemjeri među muslimanima, a nekada i sami vjernici nesvjesni da svojim postupcima, svojim riječima ruše ili narušavaju ovaj veliki princip, princip jedinstva. Rekao sam da je islam posebno promovisao ovaj princip i on se u Kur'anu i sunnetu na razne načine afirmiše i promoviše. Mi ćemo se ograničiti na nekih šest formi u kojima dolazi afirmacija ovoga principa, ovog uzvišenog i velikog principa. Prva forma, jasna naredba jedinstva. Allah dželešanuhu kaže u suri Ali Imran: "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." I čvrsto se Allahova užeta držite. U metodologiji islamskog prava se kaže da naredba u Kur'anu i sunnetu se mora izvršiti. A ovaj ajet je došao u formi naredbe. Što znači da Allah dželešanuhu naređuje jedinstvo. Naređuje okupljanje oko njegovog užeta, a njegovo uže je islam, njegovo uže je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, njegovo uže je Kur'an, njegovo uže je pravi put i sve ono što može biti obuhvaćeno ovom riječju ili ovim značenjem. Druga forma je zabrana cijepanja i dijeljenja. U istom ajetu u nastavku Allah dželešanuhu kaže: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." I nemojte se dijeliti, podvajati, cijepati. Također, kao što smo kazali za naredbu, u metodologiji islamskog prava postoji pravilo i za zabranu. Kada ajet ili hadis dođu u formi zabrane, to znači da ono što se tim ajetom zabranjuje, treba ostaviti. I onaj koji to ne ostavi, biva griješan. Treća forma u kojoj se promoviše ili afirmiše ovaj veliki i uzvišeni princip jeste naredba zajedničkog izvršavanja ibadeta ili vršenja obreda na čelu sa namazom.
Allah Đelešanuhu i njegov poslanik Muhammed s.a.v. su naredili obavljanje ovog najuzvišenijeg ibadeta, najuzvišenijeg obreda u džematu. Šta više, Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu u hadisu kojeg bilježi ima muslim, konstatuje da je onaj koji ostavlja namaz u džematu i ustrajava u tome da je munafik, da je licemir. I kaže na kraju tog predanja ili predaje, mi u naše vrijeme smo smatrali one koji su ostavljali namaz u džematu munaficima. I ljudi su toliko gorljivo pristupali namazu džematu, da je čak i oni koji nisu mogli doći, drugi su ih vodili ili dovodili na namazu džematu. Namaz je naređen u džematu. Pogledajte u suri Al-Fatiha koju mi redovno učimo u namazu ili koju najviše učimo u namazu. Kaže se iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoć tražimo. Ovdje se govori u množini. Iako je osoba koja uči Fatihu pojedinac, individua, odakle ovaj govor u formi množine? Tebe obožavamo, a radi se o pojedincu. To znači da obožavanje ima svoju vrijednost i svoju veličinu kada je zajedno, kada je u džematu. Zatim i drugi obredi su naređeni u džematu. Jedan od velikih obreda kao što je hadž obavlja se u isto vrijeme, na istom mjestu. Ne može neko obavljati sada, a neko sutra, ili neko za mjesec dana, ili neko prvoj polovini godine, a neko drugi u drugoj polovini godine. U isto vrijeme, na istom mjestu, sa istog mjesta se nijeti ulazak u hađske obrede, isto se oblače i tako dalje. Dakle, to je također jedna od formi kroz koju se u Kur'anu i Sunnetu promoviše ovaj princip. Četvrta forma je naredba da se pokorava pretpostavljenima. Da se drži njihove naredbe čak i onda kada su nepravedni. I da se ne izlazi iz okvira njihove zajednice i njihovog džemata. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem o tome govori i kaže, makar ti uzeo imetak taj koji te vodi i makar te udario, obaveza ti je da mu se pokoravaš i da ostaneš u njegovoj zajednici i pod njegovim ingerencijama. Šta više, naređeno je za takvima klanjati i namaz i ne ostavljati ga. Čak, dakle, kada se radi o nepravednom vladaru koji predvodi muslimane, ako predvodi muslimane, a predvodi ih, obaveza je namaz klanjati za njim i nije dozvoljeno odvajati se i cijepati i praviti posebne džemate. Ashabi radijallahu anhum su sproveli taj princip. Klanjali su za nepravednim vladarima i za velikim griješnicima, kao što je bio Hadžadž ibn Jusuf. Hadžadž ibn Jusuf je Sekafi koji je ubio veliki broj učenjaka od generacije tabiina. I pored toga za njim su obavljali namaz. Najpoznatiji ashabi kao što je Abdullah ibn Umar radijallahu anhu. Ovo je još jedna forma ili četvrta forma u kojoj se, kroz koju se promoviše ovaj princip. Peta forma je prijetnja onima koji iziđu iz okvira muslimanskog džemata, prijetnja da će njihova smrt, ako ih zadesi u takvom stanju, biti neznabožačka ili džahilijetska. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, men faraka el džamaate kajde šibrin femate femitetun džahilije. Ko iziđe iz okvira muslimanskog džemata i umre u takvom stanju, njegova smrt je džahilijetska. I još gore od toga, to je šesta forma, poslanik sallallahu alejhi ve sellem naređuje ubistvo svakoga onoga koji želi da razbije muslimanski džemat. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako vam neko dođe, a vi ste se okupili oko jednog čovjeka, slušate jednog čovjeka,
i želi vas odvratiti od toga, želi razbiti vaš džemat, ubijte ga, bez obzira ko on bio. Dakle, radi se o jednom principu koji vidimo kakav status ima u islamu. I ne treba napominjati da taj princip treba da nađe mjesta u našem govoru i u našoj praksi, a rekli smo da je, nažalost, pogotovo u današnje vrijeme, ovaj princip koji je toliko promovisan u islamu, pogažen, napadnut, narušen i da često mi sami, ne znajući i nesvjesno, učestvujemo u rušenju tog principa. Šta znači jedinstvo Safa? Dakle, mi u predavanju imamo dva dijela. Ili u samom naslovu predavanja imamo dva dijela. Jedinstvo Safa, a u drugom dijelu je razilaženje. Kako to dvoje spojiti? Vidjet ćemo da je to dvoje spojivo, ali krenut ćemo sa prvim dijelom. Šta znači jedinstvo Safa? Jedinstvo Safa ima svoje primarno i sekundarno značenje. Primarno značenje jedinstva Safa je okupljanje oko jedinstvene islamske vlasti koja je prije svega oličena u poslanikovoj Muhammedu s.a.v. vlasti, zatim vlasti njegovih pravednih halifa, generacija poslije njega i sve do onog perioda do kojeg su vladali islamski vladari i sudili po Allahovom dželešanu zakonu. Dakle, to je primarno značenje islamskog jedinstva. Bez obzira kakav taj vladar bio, bez obzira koliko on bio pravedan ili nepravedan, to je osnovno ili primarno značenje. Kako tog značenja nema više, dakle, muslimani nemaju jedinstvenu islamsku državu, ne samo da nemaju jedinstvenu, nego nemaju je nigdje skoro, osim negdje imamo pokušaje uspostave islamske vlasti, onda mora postojati neko alternativno značenje ili sekundarno značenje koje bi se trebalo odnositi na muslimane danas. A to značenje, alternativno značenje ili sekundarno značenje je zaštita šerijatskih, odnosno islamskih interesa kroz vjerski i ovosvjetski prosperitet muslimana. Zaštita šerijatskih interesa kroz, ili islamskih interesa kroz vjerski i dunjalučki prosperitet muslimana. To je novo značenje ili alternativno značenje jedinstva. A da bi se ono ostvarilo, moramo poduzeti nekoliko stvari. Prva stvar koju moramo poduzeti kako bismo bili od onih koji bar u ovom značenju praktikuju islamsko jedinstvo, jeste da očistimo svoja srca, svoje duše, svoja prsa od zlobe, pakosti, zavisti i mržnje prema muslimanima. Što je sigurno jedan od najtežih koraka u ovom procesu. A to nije mala stvar. Za tu se stvar direktno ide u džennet. Treba li dokaz za to? Dokaz je čovjek kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem okarakterisao stanovnikom dženneta samo zato što je imao kod sebe ovu stvar. Na vrata će ući stanovnik dženneta. Tri puta je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponavljao i svaki dan se pojavljivala ista osoba. A onda jedan od ashaba radijallahu anhu iz znatiželje da vidi zbog čega je taj čovjek stanovnik dženneta, traži od njega da boravi određeno vrijeme u njegovoj kući. Našao je neki razlog da se zavadio sa svojim ocem i tražio je, gledao je to kao razlog da boravi kod ove osobe. Boravi određeno vrijeme i nakon toga kazao, obratio se ovome džennetli i rekao mu: ja nisam kod tebe ništa posebno primijetio što bi te odlikovalo nad nama. Nisam primijetio da imaš nešto posebno dobrovoljnog posta, niti dobrovoljne nafile namaza, niti nešto drugo, sadake. Šta je to što te odlikovalo i zbog čega ti je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zagarantovao džennet?
A ja ne znam, jedino postoji mogućnost da je to, da ja svake noći, prije nego što legnem, prije nego što zaspem, pokušam očistiti svoje srce od zlobe prema muslimanima. Od zavisti, od zlobe, od pakosti, od mržnje. To je vjerovatno razlog zbog kojeg mi poslanik sallallahu alejhi ve sellem obećao džennet. A to je velika stvar. Možda mislimo da se radi o maloj stvari. Te male stvari su u suštini velike i teške. Samo kada bi ljudi razmislili o tim stvarima. To je prvi korak koji se mora poduzeti da bi se ispunilo ovo alternativno značenje islamskog jedinstva. Drugi korak jeste potpomaganje. Nakon što se ostvarilo ovo, nakon što smo očistili svoja prsa od zlobe, pakosti, zavisti, onda slijedi sljedeći korak, a to je potpomaganje u dobročinstvu i bogobojaznosti. Allah dželešanuhu kaže وَتَعَوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَتَقْوَى. Potpomažite se u dobročinstvu i bogobojaznosti. وَلَا تَعَوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. Nemojte se pomagati u grijehu i nasilju. Sljedeći korak ili sljedeća stvar koju treba uraditi da bismo ostvarili ovo značenje jeste da jedni pored drugih mirno živimo i radimo, pa makar se i razlikovali u radu, u postupanju. Da to ne naruši harmoniju muslimanskog džemata. Što ti radiš ovako, a ja ovako. Kod tebe je prioritet ovo, a kod mene nešto drugo. A ne da radimo jedni pored drugih, da stojimo jedni drugima na putu, da rezultate koje postižemo podcjenjujemo i da pokušavamo da ih potisnemo u stranu i da ono i dobro što uradimo da ne tumačimo u lošem kontekstu i ne stavljamo u loš kontekst ili pogrešno razumijevanje. Dakle, može se biti jedni pored drugih da radimo, široko je polje djelovanja, puno toga ima da se radi i kada bi svi zagrnuli rukave i radili, opet ne bi možda ispunili obavezu poziva u Allahu dželešanu vjeru. Jer je zla puno više nego dobra. Nemamo osnove da i to malo dobra rušimo, da mu stajemo na put, da ga spriječavamo. Kada je zla puno više i kada bi se svi zabavili tim zlom, sigurno možda ne bi ili bi samo djelimično odgovorili pozivu ili obavezi kojom nas Allah dželešanu zadužuje kada je u pitanju odnos prema drugima. Četvrta stvar, oživljavanje principa međusobnog savjetovanja i pomaganja. Čak i kada se radi o nepravdi, dakle treba pomagati osobu i onda kada je nepravedna. I kada radi ono što je u suprotnosti sa islamom, treba ga pomoći. To poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučuje i kaže unsur ahake zalimen au mazlumen. Pomozi svoga brata i kad čini nasilje, kada mu se čini nasilje, kada mu se čini nepravda. Pita ga ashab, Allahu poslaniće, hada ansuruhu mazlumen, fe kejfe ansuruhu zalimen. Allahu poslaniće, jasno mi je da ga trebam pomoći kada mu se čini nepravda, ali kako ću ga pomoći kad on čini nepravdu? Kaže poslanik sa sallam, tahđuzuhu ani zulm, spriječi ga u nasilju, tako si ga pomogao. Dakle, pogledajte šta znači jedinstvo. Jedinstvo i onda kada je naš brat nepravedan. I kada je naš brat daleko od onih principa sa kojima je došla ova vjera. Pomozi ga. Kako? Odvrati ga onoga na čemu je. Pomozi mu, pruži mu ruku i kad čini nasilje, kad čini zlo, tako što ćeš ga savjetovati, ukazati mu na pravi put. I peta stvar koja znači, kojom se ostvaruje ovo alternativno značenje, jeste da se okupimo oko temeljnih, autentičnih, nepromjenjivih istina vjere. Kao što su imanski šarti, vjerovanje u Allaha, njegove meleke, sudnji dan, poslanike, Allahu dželešanuhu, odredbu i dobra i zla i proživljenje. Zatim islamski šarti, šehadet, namaz, zekat, post i hadž. Zatim opći okviri islamskog morala, pravednost, istinoljubivost, iskrenost,
moralnost i ostavljanje svega što je suprotno tome, oko tih principa se uvijek možemo ujediniti. Jer to su principi koje niko ne dovodi u pitanje. Ima li muslimana na našim prostorima koji za sebe tvrdi da je vjernik i koji za sebe tvrdi da voli islam, a da se spori ili da se sporimo sa njim oko ovih principa, da se sporimo sa njim oko imanskih šarta, da se sporimo sa njim oko islamskih šarta, da se sporimo sa njim oko islamskog morala? Nema. Dakle, na tome treba potencirati. To je što se tiče prvog dijela. Drugi dio kaže i pored razilaženja u mišljenju. Prije nego što donesemo zaključak, a to je da razilaženje u mišljenju ne narušava jedinstvo safa, moramo kazati nekoliko stvari u vezi sa samim razilaženjem. Koje je to razilaženje ne narušava jedinstvo safa? Šta je to? Šta podrazumijevamo pod pojmom razilaženje? Pod pojmom razilaženje koji ne narušava jedinstvo safa podrazumijevamo različito shvatanje kuranskih i hadijskih tekstova i različitu interpretaciju istih. Tamo gdje se mogu različito shvatiti i gdje se mogu različito interpretirati. To je pojam razilaženja kojeg obuhvata ovaj naš naslov. Kakva je razlika između razilaženja i cijepanja i dijeljenja? Cijepanje i dijeljenje u Kur'anu i sunnetu se uvijek spominju u negativnom kontekstu. Ili se zabranjuju, ili se prijeti onome koji se cijepa i dijeli i koji se odvaja. Dok razilaženje nije spomenuto u takvom kontekstu. Dakle, jedno je razilaženje, ihtilaf, a drugo je teferruk, odnosno dijeljenje, cijepanje ili frakcionaštvo i partijaštvo, tahazzub. Razilaženje je u suštini dozvoljeno, dok je ovo u svakom slučaju pokuđeno i zabranjeno. Šta više, razilaženje je u odnosu na cijepanje i dijeljenje Allahova dželešanuhu milost. Prenosi se od prvih generacija, dakle nije vjerodostojno da je poslanik sa oselem rekao da je razilaženje milost. Ali su se otprilike islamski učenjaci u prvim generacijama složili oko ovoga značenja da je razilaženje milost. Zašto je milost? Ili u kojem smislu je milost? Prvo, zato što islamski učenjaci, kada zauzmu različite stavove, niko od njih pred Allahom Đelešanuhu nije griješan. Onaj koji potrefi istinu i kaže ono što je ispravno, a Allah zna šta je ispravno, ima dvije nagrade. A onaj koji pogriješi ima jednu nagradu. Nema kazne niko od njih. Svakako ovo se odnosi na islamske učenjake. Ne na bilo koga. Ne može čovjek pristupiti tumačenju Kur'ana i sunneta bez znanja i kazati ako potrefim imam dvije nagrade, ako pogriješim imam jednu nagradu. Ne, onaj koji bez znanja pristupa tumačenju Kur'ana i sunneta ima kaznu u svakom slučaju. Pa makar i potrefio. Zašto? Zato što Kur'an i sunnet nisu ničije vlasništvo, nego su objava od Allaha Đelešanuhu i o njima se može govoriti samo ono što Allah Đelešanuhu i njegov poslanik dozvoljavaju. Dakle, u ovom smislu je razilaženje milost. U drugom smislu također, što pripadnici ili sljedbenici ovih učenjaka također neće biti griješni pred Allahom Đelešanuhu. Ako odaberu i budu slijedili ovog ili onog učenjaka. Zbog njegovog znanja, zbog njegove bogobojaznosti, zbog njegovog mjesta i veličine. Ako budu slijedili, odabrali neko od mišljenja priznatih islamskih učenjaka, neće biti griješni pred Allahom Đelešanuhu i sa te strane je milost. Milost i učenjacima, a milost i onima koji slijede te učenjake. Sljedeća stvar, razilaženje ne samo da je dozvoljeno, nego je i nužnost. Nešto što je nužno. Zbog čega? Prvo, zbog toga što su kuranski i hadijski tekstovi često višeznačni. Imaju više značenja, mogu se na različite načine shvatiti. Sa te strane je razilaženje nužno. Navešćemo samo nekoliko primjera tekstova koji su
među islamskim učenjacima izazvali veliku polemiku. Poput riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem: "El ahdu allazi baynana wa baynahum as-salat, faman tarakaha faqad kafar." Ugovor koji je ili linija koja se nalazi između nas i inovjeraca, nevjernika, je namaz. Koga ostavi, izašao je ili pripada njima ili učinio je nevjerstvo. Riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem koga ostavi mogu se na razne načine shvatiti. Koga ostavi u potpunosti, koga ostavi jedan namaz, ko ostavi dva namaza, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije precizirao. Tako da je ostavljen prostor islamskim učenjacima da se raziđu i razišli se oko toga. Jedni kažu ko namjerno ostavi jedan namaz, prestaje biti musliman. Drugi kažu ko dva namaza namjerno ostavi da im prođe vrijeme bez ikakvog opravdanog razloga. Neki kažu ne, onaj koji stalno to radi i nikada u svom životu Allahu Đelešanu ne padne na seždu, dakle ko u potpunosti ostavi namaz. Nećemo sad ulaziti ovdje u detalje, preferirati neko od ovih mišljenja, nego samo navodimo primjer. Drugi primjer, također ajet koji je među islamskim učenjacima izazvao ili doveo do velike polemike, su riječi Allaha Dželešanuhu u 30. ajetu sure En-Nur, u kojem se naređuje pokrivanje ženama. U dijelu ajeta se kaže illa ma zahara minha, osim onoga što je onako spoljašnje. Znamo da je dio komentatora Kur'ana ili učenjaka to prokomentarisao kao odjeću, a dio učenjaka je to prokomentarisao kao lice i šake. Dakle, neka pokrije sve osim toga. A po prvom tumačenju, dakle, to je odjeća, jer odjeća se ne može skriti. To je ono što, to je vrhunac kojeg žena može uraditi i učiniti. A poznato je da je ajet, odnosno oko razumijevanja ovoga ajeta, postoji dosta polemike. I do dan danas to razilaženje postoji i neće se riješiti do sudnjeg dana. Ne može neko doći i isključivo pristupiti ovim tekstovima i kazati, e sad se mora konačno kazati šta je od toga dvoje ispravnije. Valjda su oni koji su bili bolji od nas, koji su više željeli riješiti razilaženje, to bi uradili da se moglo uraditi. Također od primjera tekstova koji su različito shvaćeni i mogu se različito shvatiti su riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem: sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Postite kada ga vidite i prekidajte post kada ga vidite, to jest mlađak. Postite kada ga vidite, znamo da oko toga također postoje oprečna mišljenja islamskih učenjaka. Jedni kažu da je jedno viđenje, da je viđenje mlađaka na jednom prostoru obavezujuće za sve muslimane, na cijelom dunjaluku. Ako ga vide muslimani na jednom prostoru, obaveza postaje postiti svim muslimanima. Drugi kažu ne, ovaj hadis kaže da svaki predio ima svoje viđenje ili gledanje mlađaka. I trebaju se ograničiti na svoje područje, ako ga vide, trebaju tako postupiti, ako ga ne vide, onda onako kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sugerirao. Također, kada ga vidite, dio učenjaka shvata kroz astronomske proračune, dok velika većina islamskih učenjaka to odbacuje i kažu da je hadis jasan i da se odnosi na gledanje golim okom. Hadis je dakle podložan za različito razumijevanje. Rekli smo, konstatovali smo prije toga da je razilaženje nužnost. Da je nužno, da je neizbježno. A ovo je prvi razlog zbog čega je neizbježno, jeste što velik broj kuranskih i hadijskih tekstova su višeznačni, mogu se na različite načine shvatiti i zbog toga dolazi do razilaženja. Također, nužno je i zbog toga što se dogodilo u najboljim generacijama. Dogodilo se u vrijeme poslanika sa osrdem, onoga koji nam je od Allaha Đelešanuhu dostavljao objavu, da je razilaženje bilo zabranjeno, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem bi povodom toga došla objava. No u njegovo vrijeme se dogodio konkretan slučaj, kada je rekao ashabima da idu u Benu Kurejzu i da ne klanjaju ikindiju sve dok ne dođu u Benu Kurejzu.
Krenuli su i nastupilo je ili približilo se akšamsko vrijeme, a nisu bili još stigli u Benu Kurejzu. I neki od njih su kazali, poslanik sa oselem je sa ovim podrazumijevao da nas podsakne, da što prije dođemo u Benu Kurejzu. A nije nam rekao da u svakom slučaju vi odgodite i Kindiju, pa makar i nastupilo akšamsko vrijeme. I odlučili su klanjati na putu. Drugi su, kada su došli u Benu Kurejzu, klanjali namaz. Došli su kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i spomenuli mu šta su uradili, nije ukorio ni jedne ni druge. Ovdje imamo praktičan primjer kako se riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem mogu dvojako shvatiti. Iako su ovi odgodili namaz izvan njegovog vremena, a pravilo je da se namaz klanja u njegovom vremenu. I u pravu su bili oni koji su namaz klanjali na putu, oni su bili bliži ispravnom. Zašto? Zato što su se vratili na opći princip inna salata kanat alel mu'minina kitaben mawquta. Namaz je vremenski određena obaveza vjernika. Dakle, pojavila se sumnja, vratimo se na osnovu. E sada, da zaokružimo i napravimo zaključak. Vidimo da razilaženje nije u suprotnosti sa jedinstvom i da ne narušava jedinstvo. Prije svega što je nužno. Zatim, zato što se dogodilo u najboljim generacijama. A mi znamo da su oni primjer čega? Jedinstva. Ashabi radijallahu anhum, jesu li primjer jedinstva ili nisu? Oni su nam primjer u svemu, ne samo u jedinstvu. Ali su se razilazili, razišli su se čak i oko krupnijih pitanja. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio na bolji svijet, desio se odmah spor oko izbora halife. Čak su se bile podigle tenzije. Jer nema jasnog teksta u kom poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže poslije mene je halifa Ebu Bekr. Ili ovaj ili onaj. Ali je većina ashaba zaključila iz odnosa poslanika sallallahu alejhi ve sellem prema Ebu Bekru, specijalnom odnosu, da Ebu Bekr treba da bude halifa. I to je na kraju prevagnulo i svi su se složili oko toga, iako su se u početku podijelili i razišli žestoko oko izbora halife. A možda krupnija stvar od toga je sukob koji se dogodio među ashabima radijallahu anhum u vezi sa krvarinom koja je trebala biti uzeta od ubica Osmana radijallahu anhum. Ali radijallahu anhum je smatrao da nije vrijeme, da nije pogodno vrijeme da se to sad radi. Jer su bile već nastupile velike smutnje. A rodbina Osmana radijallahu anhu na čelu sa Muavijom su smatrali da se to treba urati, da se ne treba oklijevati. I onda je obično razilaženje preraslo u veliki sukob kojeg možda među muslimanima istorija ne pamti. Ali to nije podijelilo ashabe, mi nismo čuli da je neko od ashaba čak i u vrijeme sukoba optuživao druge ashabe, da ih je vrijeđao, da ih je smatrao da su napustili džamat muslimana i tako dalje i tako dalje. Šta više, islamski učenjaci su poslije toga postavili jedno pravilo, da nam nije dozvoljeno vrijeđati ashabe, a pogotovo ne zbog ovog slučaja koji se dogodio među njima. Oni koji su potrefili istinu od ashaba imat će dvije nagrade, jer su oni bili mučtehid, imali su pravo na ijtihad, a oni koji su pogriješili imat će jednu nagradu. Mada je, dakle, ispravnije mišljenje da je Alija radijallahu anhu bio bliži istini i da je njegovo mišljenje bilo ispravnije. Dakle, kada razilaženje među njima nije narušilo islamsko jedinstvo, opće okosnice islamskog jedinstva, odnosno islamske države, nije dovelo u pitanje islamsku državu ili islamsku vlast, jedinstvenu islamsku vlast, onda to sigurno ne bi trebalo biti i slučajni u naše vrijeme. Razilaženje u mišljenju sa onim značenjem kojeg smo spomenuli ne narušava islamsko jedinstvo i zato kažemo na kraju jedinstvo Safa i pored razilaženja u mišljenju. Molim Allaha Đelešanu da nam se smiluje, da nas učini od iskrenih vjernika koji ispravno shvataju njegovu vjeru i koji pokušavaju ili koji rade na putu ujedinjavanja i objedinjavanja muslimanskog Safa. Molim ga da nam olakša na tom putu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh. Rekao ovo od Allaha dželle šanuhu tražeći oprost za vas i za sebe, a tražite i vi. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allah. Allahu akbar, Allah. Islamska internet stranica Minber. Qul hadhihi sabili ad'u. Ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja nema nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La